A moramo reći da problema u saobraćaju ima i u najvećem gradu Republike Srpske. Govorimo o tome danima. Evo još i juče je naš gost to pomenuo. Kasnio je u naš program upravo zbog saobraćajnog kolapsa. Zato smo uživo ovog jutra na ulicama Banja Luke. Naša Gordana Stanić reći će nam gdje se nalazi i kako je trenutno stanje na ulicama u Banja Luci. Zašto kasnimo na posao? Gdje je to jutros, Gordana, najveća gužva? Pozdrav Sanja, dobro jutro tebi i gledalcima jutarnjeg programa. Pa iskreno da ti kažem, mnogo mi je draže što se nalazim sada na ovoj poziciji nego na poziciji vozača. Upravo u ovim jutarnjim časovima, i to je negdje pokazala i sama analiza policijske uprave Banja Luka, da upravo u jutarnjim časovima između 7 i 8 časova nastaje najveći, pa mogu slobodno da kažem, saobraćajni kolaps. Dolazi do nervoze, dolazi do sviranja automobilima ispred nas, a prosto ne možemo nikoga da preskočimo. Jedino što možemo jeste da imamo strpljenja ili eventualno da krenemo ranije na posao. Mi smo relativno brzo stigli od Radio Televizije Republike Srpske pa do zapadnog tranzita, gdje je negdje zapravo i prometno i najprometniji pravac, pa prema nekim podacima više od 30.000 vozila upravo prođe ovim putnim pravcem na zapadnom tranzitu. Razlog tome također jeste i što mnogi dolaze iz pravca Laktaša prema centru grada, mnogo i oni koji dolaze na posao, ali također ono što negdje pokazuju podaci jeste da se povećao i broj registrovanih vozila, pa čak negdje u proteklih 5 godina broj registrovanih vozila povećao se za čak 15.000. Sve to naravno dodatno negdje dodalo onoj saobraćajnoj situaciji, slici koju ne volimo mi vozači da vidimo svakodnevno, naravno u ovim jutarnjim časovima. Gužva je i u popodnevnim časovima oko 16 časova, naravno kada krenemo da se vraćamo sa naših poslova. Evo sada upravo možete i da vidite kako izgleda sama slika na zapadnom tranzitu. Saobraćaje, gužve su također ono što negdje su poručili iz Agencije za bezbjednost saobraćaja, jeste da ovaj problem ne može da se riješi parcijalno. Ono što se negdje nadamo jeste da će problem saobraćaja i gužve na banjalučkim ulicama biti rješen, naravno, izgradnjom novih kružnih raskrsnica. Vidjet ćemo kako će sve to da izgleda, koliko će da smanji ovaj saobraćajni kolaps. Mi ćemo sada da mjerimo, evo, koliko nam je potrebno od zapadnog tranzita pa do povratka na posao do Radio Televizije Republike Srpske. Nadamo se da ćemo brzo da se vratimo do naše lokacije. Prenijećemo vam tu informaciju, a naravno poruka vozačima ostaje da budu strpljivi. Čujete upravo da trube, da su nervozni, i to je ono negdje što je specifično u ovim ranim jutarnjim časovima, jeste ta nervoza. Krenite ranije na posao, na određenu lokaciju do koje morate stići, naravno kako bi izbjegli sav onaj stresa, ali i frustracije. Evo ovdje možda negdje samo da otvorim još jednu temu. Prethodnih dana smo i negdje razgovarali sa vozačima. Pored gužve na banjalučkim ulicama, ono što im također smeta jesu i gužve na parkinzima. Prosto gužva i kolaps je kada su u pitanju i parkinzi, pa evo možda da otvorimo i tu temu u nekom od narednih jutarnjih programa. Sanja, toliko za ovo uključenje. Hvala ti, Gordana, mnogo. Tako je, govorit ćemo i o toj temi, a vjerujemo da su nas u gradskoj vlasti čuli oni koji i trebaju da čuju.